U ulici Vladimira Hurbana u delu ispred predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi u toku su radovi na uređenju parkinga i prilaza zabavištu. Početkom godine mesna zajednica Stara Pazova je raspisala javnu nabavku u vrednosti od 5 miliona dinara, u okviru koje je planirano nekoliko investicija, a prva od tih jeste sređivanje pomenutog prostora u dužini od 60 metara. Uradit će se prilazni put od Behatona ka novom ulazu u zabavištu i uredit će se oko 20 parking mesta, premešta se, imamo dva šahta vodovodna na javnoj površini, ubacit ćemo ih unutar zabavišta i to bi bilo što se tiče ove prve investicije. Radovi nam idu planiranim tempom, imali smo problem oko izmeštanja vodovodnih instalacija, ali to smo rešili u saradnju sa vodovodom i kanalizacijom, tako da radove odvijaju se nesmetano. Parking će biti presvučen asfaltom, a behaton ploče postavljene na trotoaru i na ulasku u vrtić. U mesnoj zajednici najavljuju i ostale radove, među kojima će biti uređenje trotoara ispred banke i pošte. Menjamo ispucali behaton i treća je Učiteljska ulica. Tu ćemo uraditi odvod voda, jer ljudi u toj ulici imaju dosta problema sa vodom. I u okviru četvrtog naloga rampu za invalide ispred škole Heroj Janko Čmelik. Zbog pomenutih radova saobraćaj je malo usporen ispred vrtića i doma zdravlja i veće su gužve, te nadležni apeluju na roditelje i sve vozače da budu strpljivi. 20 novih parking mesta trebalo bi da bude u funkciji već sljedeće nedelje.